Pre 30 godina započela je priča tadašnjih inicijatora, referenata zaštite na radu u svojim kolektivima, kada su osnovali Udruženje zaštite na radu u opštini Šid. Tada je nastala ideja da se održe susreti stručnjaka iz ove oblasti krajem maja meseca, a u tom momentu nisu ni slutili da će to potrajati decenijama. Iz godine u godinu sve je veći broj stručnjaka bio u Šidu, tako da će ove godine biti obilježen jubilej od 30 godina održavanja majske susreta zaštitara Srbije, kaže predsjednik udruženja Dragan Stojedinović. Dočekali smo 30 godine od osnivanja prvog majskog susreta, znači idućeg petka 27. maja u Dalasu. Obilježavamo tradicionalne susrete, pripreme su skoro već završene, kontaktiramo sa gostima, ovi koji treba da se pojave iz uprave, iz ministarstva, sa fakulteta, tako da očekujemo da će da bude kao i uvijek, što je bilo do sad organizovano, kvalitetno, da obeležimo i taj jubilej. Na skupu se očekuje velik broj stručnjaka iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, zaštite od požara i zaštite životne sredine, kako i Srbije, tako i Makedonije i Republike Srpske, a najavu programa daje naš sagovornik. Prva tema je vezana za upravu za bezbednost i zdravlje na radu, verovatno priprema novog zakona, pošto je on bio pre par meseci u skupštinskoj proceduri, ali zbog izbora ponovnog u vladi, znači vratit će poslije izbora vlade da se obnovi razmatranje tog zakona. Druge teme imamo vezano za bezbednost i zdravlje na radu na gradilištima i kao treća tema bit će učešće dobrovoljnog vatrenog društva u preventivi u zaštitu od požara. U svečanom delu jubilani 30. majskih susreta zaštitara Srbije biće dodeljene zahvalnice svima koji su u proteklom periodu dali doprinos ovoj manifestaciji, a podsjetit će se i onih koji više nisu sa nama, ističe predsjednik Dragan Stojedinović.